Znači, u zajedničkoj saradnji sa Švajcarskom, kroz svakodnevnu komunikaciju, uz različite metode koje su primenjivane, ova akcija koja je obavljena u poslednja 2-3 dana je dovela do lišenja slobode 4 lica, od kojih je oduzeta ova slika. Oduzet je novac u vrednosti od skoro 1,5 miliona eura, skoro 60.000 švajcarskih franaka, 4 vozila, 5 komada oružja, 100 komada municije i tako dalje. Ima u oblasti imovinskih delikata u vezi droga kao i falsifikovanja isprava. Dečak u crvenom prsluku, autora Pola Sezana, da će ta slika biti uskoro vraćena njegovom vlasniku, da su srpski državni organi, policija i tužilaštvo otkrili učinioce krivičnog dela koje je izvršeno u Švajcarskoj i da je protiv njih već koliko juče pokrenut krivični postupak u Srbiji. Thank you.